Dobroveče, moje ime je Nevena Dukić, a na programu televizije Melos pratite Kraljevačku hroniku. Evo i vesti dana. Od nove godine sa aerodroma Morava linije do Istanbula su Luna i Tifta. Nemačka organizacija Help u Kraljevu će podržati 20 projekata grantovima od 2000 i 3600 evra. Nastavnici i đaci osnovne škole 4. Kraljevački bataljon danas obeležili dan škole. Bez obzira na pandemiju, odziv dobrovoljnih davalaca krvi ove godine bio zadovoljavajući. U poslednje 24 sata u zdravstvenim ustanovama sa područja grada Kraljeva testirano je ukupno 312 uzoraka brisa na prisustvo novog koronavirusa, a korona je potvrđena kod još 10 osoba. U opštoj bolnici Studenica u Kraljevu od virusa COVID-19 leče se 16 pacijenata, 8 je na intenzivne nezi, a nažalost u protekla 24 sata dve osobe su preminule od posljedica korone. A sa aerodroma Morava od nove godine uspostavit će se letovi ka tri destinacije. Umesto Beča do koga se iz Kraljeva leti još samo neki dan, od 5. januara svake srede i subote uspostavit će se letovi do Istanbula, a tokom leta uvešće se i sezonski letovi za Solun i Tivat. Aerodrom Morava u Lađevcima u novu godinu ulazi sa tri nove destinacije. I to jednom redovnom i sa dve sezonske destinacije, ka kojima će avioni iz Kraljeva leteti samo tokom letnje turističke sezone. Od 5. januara sledeće godine, znači već za nekih 15 dana, bit će prva linija iz Kraljeva prema Istanbulu i ona će se obavljati dva puta nedeljno, dakle kao što sam rekao od 5. januara pa do u narednom periodu od dve godine, s tim što je za sada objavljena u zimskom redu letenja do kraja marta 2022. Po redu letenja u 8.15 će poletanje u 8.45 iz Kraljeva za Istanbul, a povratak u 13.45. Osim ove linije koja će se obavljati u zimskom redu letenja, od letnjeg reda letenja, dakle negde očekujemo od juna sledeće godine, otvorit će se i dve linije, jedna je za Solun dva puta nedeljno i druga koja će biti nešto novo sa našeg aerodroma, to će biti Tivat, takođe dva puta nedeljno u toku letnje sezone. Za Istanbul će se leteti dva puta nedeljno, sredom i subotom, a cena karata zavisi će od toga kada se rezerviše. Trenutno je promotivna cena povratne karte od Lađevaca do Istanbula za 6.844 dinara. Aerodromi Srbije raspisali su i javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije, za izradu platforme, ruralne staze za kretanje po platformi i slično, a vrednost tendera je 27 miliona dinara, dok je rok za podnošanje prijava 27. januar. Radi se o planiranim aktivnostima, dakle radi se o proširenju kapaciteta pristanične platforme za parkiranje vazduhoplova i proširenju, odnosno izgradnje objekta za objekta za tehničku namenu, za smeštaj aerodromske opreme i za ostale potrebe. Takođe tu ide uređenje parternog uređenja zemljišta na kome će se proširiti i parking za vozila i upravo u prvoj fazi se radi projektna dokumentacija. Nakon izrade te dokumentacije mi planiramo i da se nakon toga sprovede javna nabavka za izgradnju ovih objekata koje sam pomenuo. Prema rečima Bugarinovića, redovne aviolinije za Beč obavljaju se do kraja godine, a od naredne ovu destinaciju zamenit će Istanbul, za kojem je bilo veliko interesovanje kako građana, tako i lokalnih samouprava koje gravitiraju u blizini aerodroma Morava. Oni koji vole kupovinu u velikim trgovinskim lancima obradovaće se i zvaničnoj potvrdi da je kompanija Lidl u ozbiljnim pripremama za izgradnju supermarketa u Kraljevu. Od 17. do 24. decembra u toku je javna prezentacija urbanističkog projekta za izgradnju ovog supermarketa. Naručilac projekta je kompanija Lidl. Parcele se nalaze sa leve strane Karđorđeve ulice u neposrednoj blizini i delimično na površini na kojoj je do sada bilo fudbalsko igralište. Do 24. decembra građani mogu ostvariti uvid u projekat u kancelariji 2A u prizemlju zgrade gradske uprave, gde će im stručna osoba pružiti dodatne informacije, a sva dokumenta su i na sajtu grada Kraljeva.
a nemačka organizacija HELP će u Kraljevu podržati 20 projekata grantovima od 2 i 3600 evra. Projekat je juče u gradskoj upravi predstavljen zainteresovanim licima. Projekat Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa u Kraljevu realizuje nemačka organizacija HELP u saradnji sa lokalnom samoupravom. Cilj projekta, čija je vrednost 45.950 evra, je ostvarivanje zadovoljavajućih uslova rada za sve i zapošljavanje ugroženih grupa. Projekat je zainteresovanima predstavljen u gradskoj upravi. Projekat je namenjen prvenstveno za nezaposlena lica da registruju svoju firmu, odnosno da uđu u legalne tokove. Ono što mogu da očekuju od nas je za teritoriju grada Kraljeva predviđeno minimum 20 grantova. Biće 18 grantova u iznosu od 2000 evra i 2 granta u iznosu od 3600 evra. Ovih 18 grantova u vrednosti od 2000 evra namenjeno je za one koji planiraju da otpoču sopstveni biznis, a ova dva granta od 3600 namenjeno za buduće preduzetnike koji planiraju da uposle jednog radnika. Ono što je bitno da napomenem da nema gotovinskih isplata, nego se kupuje osnovna sredstva za rad, odnosno neophodna oprema za rad. Finalni korisnici sa nama potpišu, nakon sprovedene selekcije, finalni korisnici sa nama potpišu ugovore. U ugovoru definišemo prava i obaveze jedne i druge strane. Što se tiče vrste delatnosti, projektom se podržava najpre proizvodnja, zatim usluge, zanatska delatnost i poljoprivreda. Projekat podrazumeva organizaciju motivacionih radionica, poslovnih i stručnih obuka, studijskih poseta i usluge poslovnog mentoringa, koje će kao podršku dobiti odabrani kako bi započeli ili razvili poslovnu delatnost. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije u saradnji sa Službom za borbu protiv organizovanog kriminala, Bezbednosno-informativnom agencijom i Poreskom policijom, a po nalogu Posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu, u nastavku akcije Gnev uhapsili su MM 81. godište zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo pranje novca i Jđ 90. godište koja se sumnjiči za krivično delo pranje novca i pomaganje. Kako je saopštio MUP, MM se tereti da je od 2014. godine građanima iz Kragujevca i okoline tog grada pozajmljivao novac pod kamatom za koju su se usmeno dogovarali, sačinjavao ugovore o zajmu koje nije overavao kod javnog beležnika i priznanice koje je overavao kod advokata, a potom pokrenuo sudske postupke protiv osoba koje novac nisu mogle da vrate, nakon što je prethodno upisivao da im je na ruke dao znatno veći iznos. On je, kako se sumnja od građana koji nisu mogli da izmire dugovanja, zahtijevao da mu predaju nepokretnosti i na taj način je stekao 30 stanova, kuće i poslovnih prostora, kao i građevinsko zemljište u vrednosti više od 45 miliona dinara. Također, sumnjičen je neovlašćenim kreditiranjem građana ostvario prihod u iznosu više od 51 milion dinara, za koje nije podnosio poreske prijeve, čime je oštetio budžet Republike Srbije za više od 1,5 miliona dinara. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu. A prigodnom priredbom učenici i nastavnici osnovne škole 4. Kraljevački bataljon danas su obeležili dan škole. Bila je to i prilika da se učenicima koji su postigli uspeh na različitim takmičenjima dodele nagrade i priznanje. Osnovna škola 4. Kraljevački bataljon jedna je od najstarijih škola u Kraljevu, a danas i škola sa najvećim brojem učenika. Postoji više od 120 godina. Kao i svake godine, mada već dve godine shodno epidemiološkoj situaciji, obeležava svoj dan 22. decembar. I danas su se okupili đaci i nastavnici u amfiteatru škole kako bi prigodnim programom obeležili njihov dan. Obeležavamo svoj dan skromno prema mogućnostima, poštujući naravno sve mere, i ono što je obeležilo i prethodnu godinu, nažalost, jeste bila pre svega o zdravlju naših učenika i zaposlenih, ali nas ni trenutna situacija nije sprečila da i u ovoj godini obeležimo ovaj dan i pohvalimo se dobrim rezultatima koje smo postigli u prethodnom periodu. Ponosni smo na brojne republičke nagrade koje su naši učenici ostvarili tokom protekle godine. Bez obzira na sve teškoće na online nastavu, uspeli smo da im pružimo znatnu podršku u njihovom radu. Dvojezična nastava se odvija shodno situaciji, naravno više putem konferencija, online nastave,
održavamo veze sa školama u inostranstvu, razvijamo međunarodnu saradnju, a danas smo gostili naše prijatelje iz bratskih škola koji su tu da i u ovim teškim uslovima podrže da možemo da pobedimo sve poteškoće na koje nailazimo. Današnje svečanosti su prisustvovali i predstavnici pobratimske škole iz Vranja. Pobratimstvo naših škola traje duže od decenije i to je zaista jedna izuzetna saradnja, razmena iskustava i ličnog prijateljstva. A naš susret sada u doba korone je najveća potvrda u stvari koliko je ta naša saradnja bazirana na jednoj zdravoj i čvrstoj osnovi. Učenici su se zajedno sa nastavnicima potrudili da pripreme sadržajan program. Ja sam Luka Radović i učestvovao sam u priredbi povodom dana škole. Tema ove godine jeste 60 godina od Nobelove nagrade koju je dobio Ivo Andrić. Jako mi je drago što učestvujem u ovoj priredbi, nekako zbližio sam se sa drugarima i baš nam je bilo lepo u toku rada. Moja uloga koju igram danas je veliki vezir Jusuf i baš mi je drago što učestvujem. Ja u ovoj predstavi glumim Iva Andrića, pošto tačno smo ovu predstavu izabrali zato što je prošlo 60 godina od kada je on dobio svoju Nobelovu nagradu i iskreno čast mi je da glumim jedinog srpskog Nobelovca. Dan škole bio i prilika da se najboljim učenicima dodale priznanje i nagrade. Ja sam Iskra Vasiljević, idem u 7. razred osnovne škole 4. Kraljevački bataljon i učestvovala sam u konkursu povodom dana škole i osvojila sam prvu nagradu. Pisala sam pesmu na temu Upornošću do zvezda. Povodom dana škole već tradicionalno iz štampe izašao novi broj časopisa Bataljonac, u kome su prikazane aktivnosti učenika, njihovi uspesi i rad brojnih sekcija, kao i najistaknutiji likovni i literarni radovi. Tri nedelje pred Božić u Srpskoj pravoslavnoj crkvi posvećene su porodici, vezama roditelja i dece i praznuju se kao detinjci, materice i oci. U susret matericama koje podsjećaju majku na njene dužnosti, obaveze i ulogu, protojerej Stavrofor Ljubinko Kostić ukazat će na svetle primere iz domaće poezije. On će u Narodnoj biblioteci Stefa Prvovenčani održati predavanje na temu Uloga majke u srpskoj poeziji u petak 24. decembra u 13:00. A danas je održana još jedna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u Kraljevu, 58. po redu. Ovo je bila i prilika da se sa članovima Crvenog krsta pred kraj kalendarske godine podsjetimo kako je bilo njihovo poslovanje u ovoj za sve veoma teškoj godini. Novi zakon o transfuzijskoj medicini koji je stupio na snagu u 2019. godini predviđa da na teritoriji Srbije postoje samo 4 ovlašćene ustanove za transfuziju, u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu. Time su se ugasile ostale transfuzije pri bolnicama koje su sada postale banke krvi. Zato je Crveni krst Kraljevo morao da menja partnere i umjesto službe za transfuziju Kraljevo oni sada sarađuju sa transfuzijom krvi Kliničkog centra Kragujevac koja će prerasti u Zavod za transfuziju krvi Kragujevac. Zbog te reforme 2019. godine bio je pad broja davalaca, a onda je došla korona koja je još više otežala prikupljanje ove dragocene tečnosti. Koliko je bilo teško, svi dobro znate, kada su svi apelovali ostanite kod kuće, mi smo morali da vučemo ljude za rukav, da dođu i da daju deo sebe, da daju krv kako bi pomogli onima kojima je krv jedini put i način ka izlečenju. Tako da moram da kažem da je možda jedna od najtežih godina u oblasti davalaštva krvi 2020-2021, ali mi smo pored svega što smo imali, nismo odlagali ni jednu akciju davanja krvi, evo ove srede akcija 58. po redu. Cilj je da se svake srede u Crvenom krstu sakupi oko 50 jedinica krvi, iako je to u nekim situacijama, posebno sada kada nema akcije po školama, neizvodljivo. Ali su uspeli, bez obzira na situaciju sa koronom, da realizuju sve planirane aktivnosti. Apostolović napominje da će se boriti da se sljedeće godine što više mladih priključi porodici najhumanijih. Do danas je 41 jedinica krvi po akciji, što i nije tako loše. Uspjeli smo da organizujemo sve ono što smo zaplanirali. Pre svega realizovali konkurs Krv život znači, iako su ove godine srednjoškolci i osnovci imali, u tom periodu su bili online nastava, ali su upravo zbog dobre saradnje sa osnovnim i srednjim školama uspjeli da realizujemo taj konkurs. Pritom iz tih razloga i obeležili 11. maj, Nacionalni dan davaoca krvi, gde smo nagrađenim učenicima na konkursu dodelili nagrade, obeležili 14. jun, svjetski dan davalaca krvi, upravo
samotom, neka svako srce kuca daj krv, i sve višestruke davoci krvi koji su preko 35 puta dali krv nagradili prigodnim nagradama. Svečano je bilo uručenje. Ovo je mesec darivanja, kada svako poželi da mu se ispod novogodišnje jelke nađe neki poklon. Nažalost, dosta oni koji će poželeti da u novoj godini dobiju neku bocu krvi koja će im spasiti život. Zato vi budite njihov Deda Mraz i ispunite im želju. Posjetite prostorije Crvenog krsta i naredne srede od 9 do 14 časova, kada će se održati novogodišnja poslednja akcija dobrovoljnog davalaštva u 2021. godini. Na teritoriji grada Kraljeva u toku je gasifikacija naselja za potrebe široke potrošnje. U završnoj fazi su radovi na izgradnji distributivne gasovodne mreže u Ribnici, dok su ujedno počeli radovi na području Beranovca. Za ovu godinu planiran je početak izgradnje distributivne gasovodne mreže u Staroj Čarši i Čibukovcu. Zainteresovani građani, domaćinstvi iz Ribnice, Beranovca, Stare Čarši i Čibukovca, koji žele da se priključe na gasovodnu mrežu u toku njene izgradnje, a u svrhu korišćenja prirodnog zemnog gasa za potrebe domaćinstva, za sve informacije o uslovima, načinu priključenja, podnošenju zahteva za odobrenje za priključenje, kao i sklapanju ugovora za izgradnju kućnog gasnog priključka za grad Kraljevo, mogu dobiti na sledećim adresama. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta na telefon 312 019, Ljubiša Radojičić Millennium Team 066 803 4245 i Javno preduzeće Srbije Gas Kosovski Venac 32000 Čačak, kontakt telefon 032 340 065 i 032 340 070. Jutro će sutra osanuti se mraz, mestimično maglom i niskom oblačnošću, kažu meteorolozi. Tokom dana biće umereno oblačno i toplije. Vetar će biti slabiji i umeren južnih smerova. Najniža temperatura kretaće se od minus 8 do minus 3, a najviša dnevna od 1 na istoku do 8 stepeni na zapadu. Još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Od nove godine sa aerodroma Morava linije do Istanbula su Luna i Tifta. Nemačka organizacija Help u Kraljevu će podržati 20 projekata grantovima od 2.000 i 3.600 evra. Nastavnici i đaci osnovne škole 4. Kraljevački bataljon danas obeležili dan škole. Bez obzira na pandemiju, odziv dobrovoljnih davalaca krvi ove godine bio zadovoljavajući. Toliko u današnjoj Kraljevačkoj hronici. Hvala vam što ste nam i ovoga puta ukazali pažnju i poverenje. Prijetno večer.